الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أي جماعة المسلمين السلام عليكم Zahvaljujemo se uzvišnom gospodaru Allahu dželle šanuhu, stvoritelju svega postojećeg, na svim njegovim ni'metima i blagodatima s kojima nas je on i svoga obilja obasuo, a posebnu zahvalnost iskazujemo uzvišnom gospodaru Allahu dželle šanuhu što nas je uputio stazama Islama i što nas je učinio pripadnicima ummeta pejgamberovog sallallahu alejhi ve sellem. Danas je, cijenjena braćo, kao što znamo, 1. mart ili 26. džumadel ula 1440. hidžretske godine. Svaki 1. mart nas podsjeća na našu skoriju prošlost u kojoj smo 92. godine izašli na referendum da bismo se deklarisali da smo za nezavisnu i suverenu Republiku Bosnu i Hercegovinu. To nije bio samo naš izbor i to nije bila naša dobra volja. To je bila volja Međunarodne arbitražne komisije koja je naložila da se provede referendum nakon što se vidjelo da je na pomalu disolucija Socijalističke federativne republike Jugoslavije, odnosno njen raspad. I kao što znamo, naš narod je u velikom procentu, 64,31% izašao i kazao, zaokružio pitanje da smo za nezavisnu, cjelovitu Republiku Bosnu i Hercegovinu, ravnopravnu državu svih njenih naroda i njenih građana. Neki kažu i skloni su ustvrditi da je taj datum bio jedna vrsta zamke za nas kako se mi ne bismo dosjetili šta nam se sprema. Međutim, šta je bilo, bilo je ubrzo poslije toga izbio je ovaj rat u kojem smo mi Bošnjaci ponajviše stradali, gdje nas je na hiljade izginulo, gdje nas je na stotine hiljada raseljeno, gdje nas je na desetine hiljada ranjeno, uništena nam je i naša državna i privatna imovina, gdje na desetine hiljada naših sestara silovano, gdje je preko hiljadu vjerskih objekata srušeno ili oštećeno, uglavnom došlo je do jednog totalnog teškoga stanja za Bošnjake. Bio nam je pripremljen plan, kao što smo bezbroj puta slušali i čuli, da nestanemo sa lica ove zemlje. Ali očito uzvišeni Allah dželle šanuhu nešto sa bosanskim muslimanima hoće i traži. To je najfinije oslikao i prikazao naš čuveni književnik Meša Selimović, koji je jednom kazao: bosanski muslimani su poput otrgnutog rukavca mora, nedovoljno veliki da postanu jezero, a nedovoljno mali da nestanu. Nedovoljno veliki da imaju svoju muslimansku bošnjačku državu, a nedovoljno mali da ih se uništi sa lica zemlje na ovom tlu Evrope. Zašto je izbio rat? Izbio je zbog toga što nas se željelo ostaviti u krnjoj Jugoslaviji ili bolje rečeno u velikoj Srbiji. Izbio je rat zbog toga što smo mi 90. godine postali respektabilan, značajan politički faktor na prostorima bivše Jugoslavije. A do tada nismo bili značajan politički faktor. Bilo je vremena, historijskog vremena u vrijeme Kraljevine Hrvata, Slovenaca i Srba,
kada nas uopće nisu pitali kakvo će biti ustrojstvo Jugoslavije, nego su Bosnu i Hercegovinu podijelili na banovine, a ukinuli njezinu državnost. Mi smo, hvala Allahu, postali respektabilan, značajan politički faktor, nacionalni faktor, bez kojeg se ništa nije moglo i više, inša Allahu ta'ala, neće moći uraditi, a da mi zato ne dadnemo svoju saglasnost i svoj pristanak. Još nešto što je jako bilo značajno zbog čega smo mi napadnuti, bilo je to što je došao kraj hegemoniji srpske politike na prostorima bivše Jugoslavije, posebno u Bosni i Hercegovini. Ovi stariji mogu se prisjetiti ko su bili direktori, generalni direktori u Željezari, ko su bili načelnici SUP-ova, odnosno MUP-ova, ko su bili predsjednici sudova. Iako ih je bilo nešto više od 20%, 75% stambenog fonda oni su u Zenici imali ovdje. Toga je nestalo. Nema više. Nema više na račun muslimana da rade to što su radile. E kad smo mi postali faktor da bi nam se to osujetilo, nama je, kao što znate, za govornicom parlamenta Skupštine Bosne i Hercegovine zapriječeno, ako se odvojimo, da vodimo Bosnu i bošnjački narod, muslimanski narod, na stradu nestanka, jer se mi nećemo moći održati. Eto, hvala Allahu uzvišenog, mi smo se održali i evo nas danas, nakon 27 godina poslije toga referenduma, mi egzistiramo, živimo, borimo se koliko možemo da sačuvamo ovu našu državu, Republiku Bosnu i Hercegovinu. Braćo, neko će kazati možda, pa nemoj nam politike, ovo je politika. Ovo nije politika, braćo moja draga. Ovo je naša sudbina, ovo je naša i prošlost, i sadašnjost, i budućnost. I ako se mi nećemo podsjećati na ove stvari i iz prošlosti izvlačiti poruke i pouke, ne piše nam se dobro. I još nešto, zašto su oni kroz povijest kidisale na nas? Historičari kažu da je ovo bio 11. genocid koji je izvršen nad nama. Zbog naše islamske supstance koju naše bošnjačko biće baštini na ovim prostorima više od 500 godina. Njima smeta to što smo mi muslimani. A to nije ništa novo. Kad bismo mi slušali riječi uzvišenog gospodara Allaha Đelešanu, uvijek bi bili oprezni i imali bi na umu to što on u svojim savršenim riječima govori i kazuje, kad kaže وَلَا يَزَالُونَ يُكَاتِلُونَكُمْ حَتَّى يَرُدُّكُمْ عَنْ دِينِكُمْ إِنِ اسْتَطَعُوا. Oni nikad neće prestajati da se bore protiv vas sve dok vas od vjere vaše ne odvrate, samo ako mognu. Oni se dinski osjećaju inferiorni u odnosu na nas muslimane, na našu vjeru, za koju znaju da je originalna, nepotvorana, neiskrivljena, onakva kakvu je Allah uzvišeni prije 1440 godina objavio. Zato su, kad je rat otpočeo, njihove granate, avionske i topovske, prvo bile usmjerene na naše džamije. Šta je to nama znak, braćo moja draga? Znak nam je da to što je naša najveća svetinja na ovome svijetu i u našem životu, a to je naš din, naša vjera, naša uputa, da to ljubomorno čuvamo. Bez obzira na njihove animozitete prema nama kao muslimanima, i bez obzira na njihov neprijateljski odnos naspram nas kao naroda na ovim prostorima, ništa nam neće moći ako budemo pravi muslimani. Uzvišeni Allah u Kur'anu Kerimu to kaže: "Wa in tasbiru wa tattaku la yadurrukum kayduhum shay'a." Ako vi budete izdržljivi, principijelni u svojim stavovima, u izvršenju Allahove vjere, i ako se budete čuvali grijeha, njihove spletke vam ništa neće nauditi. Uzvišeni Allah kaže također u svojoj knjizi: "Vela tehinu, vela tahzenu, ve entumul a'launa in kuntum mu'minin."
nemojte se brinuti i ne tugujte. Vi ćete biti pobjednici, samo ako budete mu'mini. Prema tome, osnovna i prevashodna zadaća svih nas, od onoga predsjednika države do onoga što ulicu mete, jeste, ako smo Bošnjaci i Muslimani, da čuvamo i budemo privrženi svojoj vjeri. Jer to je glavnica naša. Kako su naši stotinama godina opstajali ovdje na ovim prostorima ovakvim kakvi jesu? Samo zahvaljujući principilnom odnosu naspram Allahove Đelešanu vjere. Oni su na sitnicama ustrajavali. A da li mi ustrajavamo na sitnicama? Da li mi ustrajavamo na sitnicama? Ma ne ustrajavamo ni onim krucijalnim stvarima koje je Allah uzvišeni u našoj vjeri propisao. Koliko nas ne klanja, koliko nas ne posti, koliko nas razvratno živimo, koliko kockamo, koliko pijemo. A hoćemo da nas Allah uzvišeni pomogne. Grijesi i naša opijenost dunjalukom, braćo i sestra, nas uništiše. Kad je Sa'd ibn Ebi Vekas, jedan čuveni vojskovođa, krenuo u neku bitku u vrijeme halife Omera radijallahu anhu, halifa Omer mu je kazao: postroji vojsku, hoću da im se obratim. Sa'd ibn Ebi Vekas je sakupio i postrojio vojsku, halifa Omer je došao pred njih i kazao: o Sa'de, tebi i tvojoj vojsci naređujem strogo čuvanje od grijeha, jer se ja za vas više bojim od vaših grijeha nego od vašeg neprijatelja. Znajte da Allah nas pomaže zbog grijeha naših neprijatelja. A ako se u griješenju izjednačimo s njima, Allah će nas prepustiti njima. Allah će nas ostaviti bez podrške. A ako nas Allah ostavi bez podrške, pa ko će nam pomoći? Kako Allah kaže: in yansurkumullahu fala galiba lakum. Ako vas Allah pomogne, niko vas pobijeti ne može. Va in yakhdhulkum faman dhal ladhi yansurukum min ba'di. Ako vas on bez podrške ostavi, i ako vas on ponizi, pa ko je taj ko će vam umjesto njega pomoć dati? Zato, braćo moja draga, mi živimo tu gdje živimo. Nas je Allah stvorio u ovom historijskom trenutku, na ovom mjestu, da bismo kroz sve ove probleme i ova turbulentna vremena dokazivali svoj islamijet, dokazivali svoju privrženost Allahovom dinu na ovim prostorima. Zato budimo kao naši preci koji su po cijenu života branili svoj teritorij, branili svoju vjeru i eto donijeli je do naših dana. I mi budimo lučonoše Islama, pronositelji ideje Islama, nemojmo biti grobari ideje Islama. Ne dozvolimo da mi budemo generacija u kojoj će Islam oslabiti, u kojoj će Islam igrati jednu podređenu ulogu i u kojoj će kalirati. Braćo moja draga, Allah uzvišeni nam zorno pokazuje u našem životu kako nam se smanjuje vjera u našim srcima, da nam se smanjuje i naša teritorija, odnosno domovina u kojoj živimo. Kako nam slabi naš iman u našim srcima, da nam slabi naša vlast i da nam slabi naša država. Sa vjerom u jedinog Allaha Đelešanu, sa jednim krepostnim moralnim odnosom, mi možemo opstati i čuvati tekovine našeg uzvišenog dina. Nije naša perspektiva u kladionicama, u birtijama, u mini suknjama, u minđušama naših mladića, u njihovim ušima, u poderanim farmerkama, u disko klubovima, u kafićima. Nije to mjesto i način kako će Allah sačuvati i pomoći našu vjeru i našu domovinu. Izjednačili smo se u svemu sa njima. I trendovi koji ne valjaju i koji se i Europa stidi,
mi smo i prigrlili, mi smo i prigrlili. I drugo, niko nas neće moći uništiti ako budemo jedan uz drugoga, ako budemo jedinstveni. Vi vidite šta na bazi nejedinstva se radi u islamskom svijetu među muslimanima. I u Iraku, i u Afganistanu, i u Egiptu, i u Libiji, i u Siriji, na drugim mjestima. To su mjesta očaja. To su mjesta kojima nam Allah otvara oči. Ali i pored toga, mi Bošnjaci smo ambalaža u koju se može stavljati šta ko hoće. Mi Bošnjaci smo tako naivan narod da nam neko koji je došao jučer iz Srbije s minđušom uhu može formirati stranku i da mu mi dadnemo podršku u Sarajevu. I sve jedna partija na području federacije, izuzevši hrvatski blok, je dominantno bošnjačka, iako je ima 30 i više. Dominantno bošnjačka. Sve su bošnjaci tamo. Možda ne ima u najboljem slučaju 2 ili 5% drugih naroda i tako da. Pa kud mi to idemo, braćo moja draga? Kako smo mi to naivni? O čemu mi to razmišljamo? I vi vidite sad jadi čemer kako se nastoji konstituisati vlast. Kako neće sa našom strankom, najbrojnijom strankom, jer je nacionalistička. Po čemu je ta stranka nacionalistička, čovječe? Kako je mogu svrstavati u red sa ove druge dvije stranke? Ove razvaljuju u Bosnu, ova je gradi od prvog dana. I oni neće sa njima jer je nacionalistička. Ali zato je lider te jedne takozvane građanske stranke rekao da mu je historijska zadaća da stranku demokratske akcije skine sa političke scene. Pa mi opet razmišljajmo o tome. Braćo moja draga, svima nam je takvaluk farzi ajn. A pogotovo je našim rukovodećim ljudima takvaluk i bogobojaznost na prvom mjestu. Ako oni budu korumpirani, ako budu razvratni, ako budu gledali svoje interese zarad općih društvenih interesa, ostaćemo na ledini. Ostaćemo bez Allahove podrške. Jer uzvišeni Allah Đelešanu kaže Ida eredna en nuhlike karijetan emerna mutre fiha fe feseku fiha fe hakka alejhel kavlu fe demernaha tedmira. Mi kad hoćemo jedan narod, jedno mjesto da uništimo, mi učinimo da se glavešine njegove grijehu predaju. Da u razvratu ogreznu. Pa i onda zajedno sa njima sa lica zemlje skinemo. Aspekta islamskog promišljanja politike, prvaci među ljudima su, kako Allahov Resul kaže, sluge naroda, sejidu nasi hadimuhum, prvaci među ljudima su njihove sluge. Svako onaj u bošnjačkoj politici ko se ne doživljava i ne smatra slugom svoga naroda, ne treba ići u politiku. Nažalost, veliki je broj koji zbog šičara ulaze tamo i kad postignu ono što postignu, više ga nema u politici. Nema ideala, nema srčanosti, nema iskrenosti, nema nečega zbog čega bi Allah uzvišeni dao podršku svoju. Samo se između sorotiraju i štele jedni drugima funkcije i mjesta. Neki po dva, po tri mjesta imaju poslanička i tako dalje. Kako će Allah takve političare pomoći? Ja da sam na njihovom mjestu ne bi mogao ni jednu noć zaspati sve dok je ona pravoslavna crkva u dvorištu one Nane Fate Orlović. Ja ne bi mogao zaspati sve dok je i jedan onaj šator pred zgradom vlade, federalne vlade u Sarajevu. A čiji su ono šatore? Ono su šatore ratnih vojnih invalida, demobilisanih boraca, koji na jedan očajnički način traže svoja prava, braćo moja draga. Mi smo pogazili nešto što je kod Allaha uzvišenog sveto.
Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: oko koje probdije samo jednu noć stražareći na Allahovom putu, neće doticati džehennemska vatra. Noge koje se upraše na Allahovom putu, u borbi na Allahovom putu, neće doticati džehennemska vatra. To su Allahove svjetinje. To Allah voli. To je kod Allaha vrednovano do krajnjih granica, a mi smo to pogazili. Mi smo to pogasli. A hoćemo Allahovu zaštitu. Nema Allahove zaštite bez poštivanja Allahovi svetinja. A Allah uzvišeni u svojoj knjizi kazao: وَمَنْ يُعَزِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِنْ تَقْوَ الْقُلُوبِ. Ako veliča i poštuje Allahove svetinje, to je znak bogobojaznog srca. A znak je griješnog srca ko to griješi, ko to gazi. Zato svim rukovodećim ljudima, ako imam pravo da poručim sa ovog mjesta, preporučujem kao što je Sa'd ibn Ebi Vekas preporučivao takvaluk vojsci, kako bi se sačuvali od grijeha, kako bi se zbog toga zaslužila Allahova milost i Allahova zaštita, jer mi nismo dovoljni sami sebi na ovome dunjaluku, braćo. Bez Allaha uzvišenog nema nam spasa. Zato što smo privrženi u njegovom dinu, u njegovoj vjeri, to smo bliži svome i dunjalučkom i ahiretskom uspjehu. Molim uzvišnog Allaha dželle šanuhu da zbliži naša srca, da učvrsti naše korake na njegovom putu. Molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da nas osnaži islamom i da islam osnaži s nama. Molim uzvišenog Allaha dželle šanuhu da nam dadne razboritost u ovim našim poslovima i da nas okupi u dženneti Firdevsu na ahiretu, kao što nas je okupio u ovoj njegovoj kući. Ekulu kavli hada ve estagfirullah li velakum ve selamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Barakallahu lana ve lakum. Mu'minine ve mu'minat ve muslimine ve muslimat.